Prestojećeg vikenda startuje elitna prva futsal liga Srbije. Uprkos nekim promenama u timu, Novi Pazar bi i ove sezone trebalo da konkuriše za plasman u završnicu oba domaća takmičenja. Klub malog futbala Novi Pazar dočekuje Jastrebac iz Blaca u prvom kolu prve futsal lige, a igrač domaćih Sanel Stupljanin očekuje pobedu koja bi trebalo da nagovesti još jednu uspešnu sezonu za njegovu ekipu. Mi moramo biti među prve dve, tri ekipe, tako znači klub funkcioniše, tako i traže upravo od nas. I od prvog kola ćemo krenuti na svaku utakmicu da probamo da dobijemo, pa ćemo vidjeti na kraju što će biti. Pozivam publiku da dođe što većem broju da nas podrži, jer bez njih ne možemo ništa uraditi. Znači oni su nam glavni motiv i sve fudbal se igra zbog publike i bez njih se ne može napraviti veliki rezultat. Novi Pazar su tokom leta pojačali bivši prvotimac Kragujevačkog ekonomca i povremeni reprezentativac Srbije Ninoslav Aleksić, koji je prošle sezone nastupao za RB iz Valjeva, Dejan Jovanović iz Požarevca, Raščanin Dušan Kostić i povratnik Mirza Bihorac. A klubu su pristupili do skorašnji futbaleri Jošanice Rijal Sulejmanović i Faris Međedović. S druge strane, ekipu su napustili Nikola Tanasković i Andrijano Knežević, koji su pristupili Jastrepcu, a otišao je i Aleksandar Pavlović. Denis Camić i Edis Rašljanin trenutno su u inostranstvu, kao i Elvedin Sadović, koji će zbog toga propustiti početak šampionata. Mislim da je ekipa na tom istom nivou, koja ne za nijansu, spremnija. Očekujemo povratak još Sadovića i on nema pravo prva dva kola. Znači, sa njim ćemo, mislim, ekipu skockati i da će to biti na jednom visokom nivou. Stupljanin je ocenio da je pojačani ekonomac i ove godine najveći kandidat za domaće trofeje, ali i za plasman u završnicu UEFA Futsal Kupa, a da je u prvoj futsal ligi mnogo kandidata za play-off. Ima je neki Novali u ligu, Ivanjica, Wintersport, koje su kvalitetne ekipe. Ko su došli iz drugog stepena takmičenja, ja ih poznajem od ranije, znači igrače, i mislim da će oni igrati jednu važnu ulogu u toj prvoj futsal ligi. Utakmica između Novog Pazara i Jastrepca zakazana je za petak od 19 časova u dvorani Pendik.